Na Departmanu za matematičke nauke u čijim sastavu su 4 studijska programa, u drugom upisnom roku može da se upiše 107 studenata, a na hemijsko-tehnološkim naukama ukupno 56, dok će na Departmanu za tehničke nauke biti 50 mesta. Na Državnom univerzitetu u Novom Pazaru u ovom upisnom roku najveća konkurencija je bila na studijskim programima rehabilitacija, engleski jezik i književnost i vaspitač u predškolskim ustanovama. Na pomenutim studijskim programima konkurisao je 2 pa i 3 puta veći broj kandidata u odnosu na upisnu kvotu. Ovaj upisni krug pokazuje da su i dalje veoma popularne studije srpske književnosti i jezika, zatim arhitekture, prava i ekonomije. U isto vreme nastavlja se trend rasta interesovanja za prirodno-matematičke nauke, među kojima se posebno izdvajaju matematika i biologija. Za preostala slobodna mesta na Državnom univerzitetu u Novom Pazaru, kandidati će se prijavljivati po konkursu u septembarskom upisnom roku.